Jedan od govornika na današnjoj debati šef delegacije Europske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark istakao je niz nedostataka u sistemu u Bosni i Hercegovini od nepreciznog broja nezaposlenih do toga da ne postoji ni jedinstvena baza podataka u kojoj bi se nalazila sva otvorena radna mjesta. Wigemark je naveo da smo ostali i bez kvalifikovane radne snage od IT sektora do građevinaca i varilaca i to zbog odliva radnika u inostranstvo. Jasno je da su plate u zemlji jednostavno preniske i iz tog razloga, između ostalog, mnogi odlaze potragu za poslom vani gdje onda rade pod istim uslovima, pa možda čak i manje, za manje posla rade za veće plate. Vjerujem također da je ovo jedno pitanje koje zahtjeva mnogo bolju komunikaciju na relaciji poslodavci, radnici, zaposleni i vlasti uključujući i političke lidere. A radnici iz Republike Srpske pa i cijele BiH odlaze u zemlje Evropske unije čak da rade na crno, ali sve zbog boljih plata. A poslodavci su svjesni da će ostati bez radne snage ukoliko i sami ne povećaju zarade ovdje, ali imaju i svoje uslove. Ono što je stav i današnjih učesnika ovog prvog panela, a i nas kao Unije poslodavaca, je da se mora raditi zajedno sa državom na poboljšanju uslova rada i povećanju plata. Naravno, jedan od uslova za povećanje plata je i rasterećenje privrede kroz razna fiskalna i parafiskalna davanja, odnosno poreze i doprinose koji su dosta visoki na ovom našem području. U fabrici namještaja Standardi iz Prnjavora ističu da njihovi radnici imaju prosječnu platu koliko i jeste prosječna u Republici Srpskoj, znači nešto više od 800 maraka plus plaćene doprinose. Optimistični su i misle da im neće biti problem pronaći radnu snagu jer i onako ne mogu računati na kvalifikovanu. Kod nas je glavni izazov sada što u Njemačkoj ima 1,1 milion otvorenih radnih mjesta i ljudi to znaju, vide i tako dalje. I s druge strane da imaju utisak da ovdje neće biti bolje. I ne možemo ni govoriti bit će bolje, kod nas će biti bolje, ali ne znam, nemaju nade, ne vide pravu perspektivu. Mi možemo unutar naše ograde da radimo aktivno na tome, da poboljšavamo, da dižemo platu kad dobijemo više posla i to podelimo i tako dalje, ali mi na ovo drugo mi nemamo utjecaja. Cilj ovog skupa bio je razmjena iskustava poslodavaca o trenutnim izazovima u vezi sa promjenama na tržištu rada, migracijama i drugim izazovima koji utiču na poslovanje. A dobro bi bilo da se sve što je danas rečeno zaista i konačno počne primjenjivati.